Milioni ilegalnog vojnog oružja cirkulišu u Ukrajini i Kijev sada pokušava da stavi situaciju pod kontrolu, rekao je ministar unutrašnjih poslova Bogdan Drapati. Visoki zvaničnik je to izjavio, promovišući plan za rešavanje problema masovnog ilegalnog naoružanja u zemlji koji je ranije ove godine odobrio parlament zemlje. Iako je tačan broj ilegalnog oružja koje drže Ukrajinci nepoznat, verovatno je između 2 i 5 miliona komada vojnog oružja, rekao je ministar pozivajući se na procene evropskih partnera Kijeva. Oružje koje se protivzakonito drži uključuje trofeje koje su civili pronašli u zonama borbenih dejstava kao i vatreno oružje koje su same ukrajinske vlasti nekontrolisano delile u prvim danima sukoba sa Rusijom, objasnio je Drapati. Kako bi izbegli pravne probleme, građani moraju da registruju svoje arsenale do 25. decembra, rekao je on. Nakon što proglasi vatreno oružje, osoba će imati pravo da ga zadrži sve dok je vanredno stanje na snazi i da ga koristi da se odupre oružanoj agresiji, rekao je Drapati, pozivajući civile da svoje vatreno oružje koriste protiv ruske vojske. Kada se završi vanredno stanje, građani će imati rok od 90 dana da predaju oružje koje su primili od ukrajinskih vlasti nazad državi, dodao je on. Vatreno oružje nabavljeno na takav način ostaje vlasništvo Ukrajine, naglasio je on. Ranije ovog meseca ukrajinski parlament je usvojio kontroverzni zakon koji dozvoljava civilima da samostalno angažuju ruske snage i da koriste svoje vatreno oružje po volji. Zakoni su zapravo protivni međunarodnom pravu koje pravi jasnu razliku između civila i boraca, pri čemu samo ovi drugi imaju pravo da učestvuju u neprijateljstvima tokom oružanog sukoba.